Planirate da podnesete ostavku? Planiram da podnesem Kada? ostavku. Za 3-4 meseca? Sam rekao. Možda i ranije. Tokom leta? Obavestio sam vas o Pa svemu. čekajte, ali... Ne brinite, neće biti iznenađenja za bilo koga. Dobrodošli u novu političku analizu. Da li Srbija ponovo ide na birališta? Poslednjih nedelja i meseci politička scena Srbije ključa, a tema vanrednih parlamentarnih izbora tokom 2026. godine postala je apsolutno nezaobilazna u svim javnim debatama. U današnjem videu detaljno ćemo analizirati trenutnu političku situaciju, motive vlasti i opozicije, uticaj uličnih protesta, kao i moguće scenarije koji nas očekuju do kraja godine. Ostanite sa nama kako bismo zajedno rasprali ovaj složeni politički čvor. Pre nego što nastavimo, obavezno se pretplatite na kanal, jer vi imate pravo da saznate istinu. Trenutna politička situacija u Srbiji obeležena je visokim stepenom polarizacije i tenzija, koje ne jenjavaju još od tragičnih događaja i pada nadstrešnice u Novom Sadu krajem 2024. godine. Ovaj događaj je bio okidač za duboku društvenu krizu koja se prelila na ulice i rezultirala višemesečnim građanskim i studentskim protestima protiv korupcije. Iako je od tada prošlo više od godinu i po dana, pitanje institucionalne odgovornosti ostalo je otvoreno, što je stvorilo atmosferu konstantnog pritiska na institucije. U takvom ambijentu vanredni izbori se sve češće spominju ne samo kao demokratski alat za merenje volje građana, već kao jedini mogući izlaz iz svojevrsne političke pat pozicije u kojoj se zemlja nalazi sredinom 2026. godine. Opozicione stranke i građanski pokreti već mesecima iznose jasne zahteve za raspisivanjem vanrednih parlamentarnih izbora, navodeći da aktuelna vlada, s obzirom na duboku društvenu krizu, više nema pun legitimet da upravlja državom. Njihov glavni argument je da su afere, partijsko zapošljavanje i urušavanje institucija dostigli nivo koji zahteva hitno resetovanje sistema. Opozicija, prevashodno proevropska, ali i deo desno orijentisanih stranaka, zahteva promenu izbornih uslova, oslobađanje medija sa nacionalnom frekvencijom i uspostavljanje jasnog pravnog okvira koji bi sprečio izborne zloupotrebe. Ipak, slika unutar same opozicije nije idealna. Iako dele isti cilj u smislu promene vlasti, prisutne su značajne ideološke i strateške nesuglasice između građansko-liberalnog bloka i nacionalno-konzervativnih partija. Debata se često vodi oko toga da li treba nastupiti u jednoj širokoj, ideološki raznolikoj koloni koja bi okupila sve protivnike vlasti ili u više programski srodnih kolona. Pored tradicionalnih partija, na scenu su stupili i novi akteri, poput nezavisnih studentskih pokreta, koji zahtevaju potpuno nova lica u politici, čime se dinamika opozicionog delovanja dodatno komplikuje, ali i obogaćuje novom energijom. Sa druge strane političkog spektra, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i vladajuća Srpska napredna stranka povlače pažljive taktičke poteze. Vrh vlasti u poslednje vreme šalje dvosmislene poruke. Predsjednik je u nekoliko navrata pomenuo mogućnost da se izbori održe pre kraja 2026. godine, pa čak i neposredno nakon leta, testirajući na taj način spremnost i reakciju opozicije. Predstavnici vladajuće koalicije ističu ekonomske uspehe, rast plata i velike infrastrukturne projekte, tvrdeći da je vlast stabilna, a da pritisak za izborima dolazi od manjeg dela javnosti. Za vlast, odluka o raspisivanju izbora je isključivo stvar političkog tajminga. Ukoliko interna istraživanja pokažu da protesti počinju da osipaju rejting Srpske napredne stranke ili ukoliko međunarodni pritisci oko ključnih pitanja postanu preveliki, Vučić bi mogao da iskoristi izbore kako bi homogenizovao svoje biračko telo, zatražio novi mandat za teške odluke i potencijalno preduhitrio snažnije ujedinjenje opozicije pred redovne termine. Ne možemo analizirati današnju Srbiju bez osvrta na uticaj uličnih protesta. Talas demonstracija, koji je počeo zime 2024. godine i nastavio se tokom 2025. doneo je nešto što prethodne političke krize nisu imale u ovolikoj meri,
a to je snažnu artikulaciju studentskog nezadovoljstva. Organizacija koja stoji iza blokada fakulteta prerasla je u ozbiljan društveni fenomen, sa jasnim političkim zahtevima i najavom formiranja nezavisnih izbornih lista. Masovni skupovi predstavljaju snažan mehanizam pritiska. Za razliku od nekih ranijih građanskih bunta, ovi protesti imaju jasan fokus na odgovornost institucija i duboko ukorenjenu političku kontrolu, te se ne oslanjaju isključivo na tradicionalne opozicione stranke. Oni uspevaju da održe društvenu temperaturu visokom, čineći da se i vlast i opozicija prilagođavaju njihovom ritmu. Time se značajno povećava verovatnoća za vanredno glasanje, jer ulica ne dozvoljava sistemu da se vrati u uobičajenu letargiju. Kada govorimo o potencijalnim pobednicima, moramo biti realni i osloniti se na aktuelne podatke. Srpska napredna stranka i dalje raspolaže najsnažnijom partijskom infrastrukturom, stabilnim i disciplinovanim biračkim telom, kao i dominantnim prisustvom u mainstream medijima. Njihova politička snaga je nesporna i oni u svaki izborni proces ulaze kao apsolutni favoriti. S druge strane, opozicija vidi svoju šansu u sinergiji partijskog delovanja i građanskog bunta. Ključni izazivači obuhvataju etablirane proevropske stranke, ekološke pokrete, desni centar, ali i pomenute studentske liste. Prema dostupnim analizama javnog mnjenja, raspoloženje birača je prilično podeljeno. Postoji visok procenat građana koji su nezadovoljni pravcem u kojem se zemlja kreće, ali taj procenat se ne preliva automatski u glasove za opoziciju. Da bi opozicija ugrozila vlast na nacionalnom nivou, potrebna je istorijski visoka izlaznost i jasan motivacioni faktor koji bi na birališta izveo apstinente. U suprotnom, najrealniji rezultat je zadržavanje statusa quo na republičkom nivou uz potencijalno preuzimanje kontrole od strane opozicije u pojedinim velikim gradovima. Srbija nije izolovano ostrvo, te međunarodni faktor igra izuzetno važnu ulogu. Evropska unija i Sjedinjene Američke Države pre svega insistiraju na stabilnosti u regionu, rešavanju pitanja Kosova kroz implementaciju dosadašnjih sporazuma, ali i na realizaciji važnih ekonomskih i energetskih projekata. S druge strane, Rusija i Kina teže da zadrže i prošire svoj geopolitički i ekonomski uticaj, pružajući podršku aktuelnoj vlasti na međunarodnom planu. Zapadni partneri neretko tolerišu unutrašnje demokratske deficite u Srbiji zarad regionalne stabilnosti, ali isto tako mogu suptilno da podrže zahteve za poštenijim izbornim uslovima ukoliko procene da vlast odbija kooperaciju na spoljnopolitičkom planu. Raspisivanje izbora često služi i kao izgovor pred međunarodnom zajednicom da se teške geopolitičke odluke odlože dok se ne formira nova vlada. Imajući sve ovo u vidu, pred nama su 3 ključna scenarija razvoja događaja u narednom periodu. Prvi i najčešće spominjani scenario je raspisivanje vanrednih parlamentarnih izbora tokom jeseni ili zime 2026. godine. U ovom raspletu vlast odlučuje da preseče višemesečnu krizu i kapitalizuje trenutnu slabost i razjedinjenost opozicije. Izbori bi poslužili kao ventil za društveno nezadovoljstvo, dok bi se nova vlada formirala na osnovu donekle osveženog, ali u suštini sličnog odnosa snaga, čime bi vlast obezbedila miran period za donošenje krupnih odluka u narednoj godini. Drugi scenario podrazumeva da izbora neće biti i da će aktuelna vlada nastaviti svoj mandat u punom kapacitetu do redovnog termina. Ovaj rasplet je moguć ukoliko procene pokažu da protesti nemaju snagu da ozbiljno ugroze stabilnost države, a da bi izborni proces samo doneo nepotrebne troškove i usporio planirane projekte. U ovoj situaciji vlast bi ignorisala zahteve opozicije, oslanjajući se na ekonomski rast i apatiju birača kako bi umirila tenzije. Treći scenario je onaj koji donosi dublju političku krizu i nepredvidiv odnos snaga. Ukoliko bi se ekonomski uslovi pogoršali, a pritisak međunarodne zajednice poklopio sa radikalizacijom protesta na ulicama, vlast bi mogla da izgubi kontrolu nad narativom. U ovakvoj, visoko zapaljivoj atmosferi, izbori bi bili iznuđeni pod znatno nepovoljnijim uslovima po vladajuću koaliciju,
uz ozbiljnu pretnju od masovnog bojkota ili izbornih nemira ukoliko se prethodno ne postigne širi društveni konsenzus o uslovima glasanja. Kada podvučemo crtu, vanredni parlamentarni izbori u Srbiji do kraja 2026. godine predstavljaju izuzetno realnu mogućnost. Visok stepen tenzija, pritisak studentskih i građanskih organizacija, kao i potreba vlasti za obnovom legitimiteta, stvaraju savršenu oluju za novi izlazak na birališta. Građani Srbije u narednim mesecima mogu da očekuju intenzivnu političku kampanju, bez obzira na to da li će izbori biti zvanično raspisani ili ne. Politički akteri su već u svojevrsnom predizbornom režimu, što će rezultirati oštrijom retorikom i dubljom polarizacijom u društvu. Ključni faktor koji će presuditi u kom pravcu će Srbija krenuti, ostaće kao i uvek odluka tihe većine građana i njihova spremnost da aktivno učestvuju u političkom životu zemlje. Hvala vam što ste pratili ovu analizu.